Na zadovoljstvo meštana Vojke ove godine se očekuje završetak izgradnje vodovoda, čija je prva i druga faza pri kraju i uskoro sledi ispiranje. Iako je to kapitalna investicija, u Vojki se prošle godine radilo i na uređenju trotoara, ističe Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice, ali to nije sve. Pored pešačkih staza, trotoara koje smo radili u Branka Radičevića, u ulici Bosanskoj, sanaciju Save Kovačevića i u Nikole Filipina. Mi smo izvršili sanaciju i pozorišne, kako da kažem, bine u letnje koja se nalazi u parku kod Doma zdravlja, koja je bila propala. Također u Domu zdravlja uradili smo krov koji nije rađen od kad je dom zdravlja napravljen, bio je pokriven salonit tablom, a sada je to urađeno sa limom. U osnovnoj školi Milan Hadžić zamenjena je stolarija, tačnije stavljeno je 22 PVC prozora, a pri kraju su i radovi na izgradnji ograde oko mesnog groblja. U mesnoj zajednici ističu dobru saradnju i pomoć lokalne samouprave. Direkcija je radila vodovod, radila je direkcija također i ogradu oko groblja, a ostalo smo radili iz naših sredstava. Naravno, moram tu još da spomenem sanaciju i uređenje Doma kulture. Pomoć fudbalskom klubu Sremac, koje je na naše zadovoljstvo i zadovoljstvo mojih meštana, nikad nije bilo u takvom uređenom stanju. U zavisnosti od finansijskih mogućnosti u Vojki nastavljaju i ove godine sa uređivanjem sela. U najavi je rekonstrukcija samog centra.